Ova zabavna spustrka okupila je na jednom mestu sve skijaše i bordere koji su takmičenje počeli na Pančićevom vrhu. Na samom početku, svi učesnici su trčali 100 metara do svojih bordova i skija, a nakon brzinskog nameštanja čekalo ih je spuštanje na stazi dužine od 1200 metara. Nema neko ranije da je krenuo, bit će diskvalifikovan. Jel sme brod? Odbrojavamo. Nek ide brod prvi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1
Kupove had put home run. Danas se zapravo dešava event i na Kupovniku, ali i kolege u Bosni radili jako dobro ovaj događaj. Ovo je možda najzabavnija spust trka koja se dešava na planini, zato što se od svih takmičara očekuje da u svojoj opremi prvo nas na ovaj zvuk starta trče 100 metara u svojih bordova i skija, onda se oblače i spuštaju se konkretno na stazi 4D koja je dužine 1200 metara i nakon što svi dođu na cilj imamo nekoliko kategorije pobednika, imamo takmičara, odnosno takmičarku koji će biti najbrži, bilo da su na skijama ili na bordu, imamo kategoriju za najbržeg bordera, odnosno borderku, i najbolju žensku takmičarku, kao i najbolju masku. Ako vidimo da je neki od takmičara specifično i specijalno spor, dodelit ćemo i specijalnu nagradu za najsporiji takmičar na ovoj trci. Skijališta Srbije su tokom ove sezone organizovala niz dešavanja koja su na pravi način promovisala naš najveći i najlepši zimski turistički centar. Skijališta Srbije i Red Bull organizovali su ponovo posle 7 godina home run na Kopaoniku, najpopularnija skijaška trka, odnosno trka za skijaše i bordere, gde se spuštaju Nistazo Pančić i ove godine preveliko interesovanje zaista za ovu trku. 150 takmičara je učestvovalo u trci. Skijaške Srbi su zaista prezadovoljna kako ide skijaška sezona, s obzirom da u proseku imamo između 5 i 6 hiljada skijaša svakog dana na stazama. Brojne aktivnosti su obeležile ovu sezonu. Imali smo i tradicionalnu humanitarnu trku sa Nurdorom, gde smo uspeli da prikupimo 800.000 dinara prihoda za roditeljsku kuću za decu koja se leče od raka. Tako da nastavljamo i dalje sa aktivnostima. Predstoji nam ski vikend gde ćemo odobravati 20% popusta od dvodnevnih do četvrodnevnih ski karata i nadamo se da će nas vreme poslužiti da će sezona trajati do sredine aprila. Pored toga što su se dobro zabavili, najuspešniji na ovoj trci su osvojili i vredne nagrade. Najbrži takmičar Veljko Petrović osvojio je skije, ski kartu za 7 dana u sezoni 2020-2021 i 365 limenki Red Bulla. Najbrža takmičarka Ljiljana Marković osvojila je Smith Kacigu NGN ski naočare, ski kartu za 7 dana u sezoni 2020-2021 i 180 limenki Red Bulla. Najbrži border Marko Nedić osvojio je čizme za snowboard, ski kartu za 7 dana u sezoni 2020-2021 i 180 limenki Red Bulla. Najbolji kostim nosio je Uroš Mladenović i osvojio je NGN čarape, NGN bandanu i karton Red Bulla od 24 limenke. Pored nagrada za najbrže, dodeljena je i nagrada za najsporijeg skijaša. Filip Topalović osvojio je NGN čarape u ovoj kategoriji i paket Red Bulla. Pozdrav za moj rodni grad, najlepše mesto na svetu. Malo se zabavio sa drugarima, malo se takmičio. Pa ne, pre 7 godina su na mestu. U suštini je jedan jako lep i uspešan dan. Uroš Miladinović. Odakle? Sočanice. Sinoć sam razmišljao šta mogu, u šta se maskiram da bude kreativno i setio sam se ovoga. Brod. Brod. Poslednje najbolje mesto. Odakle si? Najbolje za kraj. Odakle si? Iz Beograda. Bravo. Nakon trke učesnici i svi posetioci su se zabavili na apreski parti u dolini sportova, a za muziku tokom cijelog dana zaduženi su bili Bad Funk. Već od 22 sata u The Pubu počeo je i zvanični after party.